Promenljivo vreme sa temperaturama nešto iznad proseka za drugi deo decembra obeležilo je prethodnu sedmicu. Minimalne jutarnje temperature varirale su od 6 do 7 stepeni, a maksimalne dnevne od 1 do 17. Tokom perioda pri tlu je bilo uglavnom slabih do umerenih prizemnih mrazeva, ali bez negativnog uticaja na ozime useve. Pšenica iz oktobarskih i kasnijih rokova setve dobro se izbokorila i pripremila za predstojeći period mirovanja. Minimalne temperature zemljišta izmerene na 5 cm dubine u proteklih 7 dana na celoj teritoriji Srbije bile su pozitivne, što je povoljno za koren ozimih useva. Agrometeorološki uslovi u proteklom periodu bili su povoljni za osnovnu obradu zemljišta, u voćnjacima za osnovno đubrenje, sadnju, popunu praznih mesta i primjenu predviđenih mera nege i zaštite. Po pitanju biljnih bolesti, na usevima ječma zabeležena je mrežasta pegavost, a na pšenici lisna rđa. Prisustvo lisnih vaši i cikada potvrđeno je na oba useva, ali njihova aktivnost je smanjena zbog niskih temperature koje nepovoljno utiču na njihov razvoj. Na određenim parcelama primećene su aktivne rupe od poljskih miševa i voluharica, ali u vrlo blagom intenzitetu napada, navedeno je u sedmodnevnom biltenu Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije.